You hear that from the speakers, the Croatian morning mass is going on. I will go with you there, that you get a little impression about the Croatian mass. And look at the morning, Medjugorje in the morning at the sanctuary. Čitanje prve poslanice svetoga Pavla apostola Korinčanima, braćo. Kad već dajem upozorenja, ne mogu pohvaliti što se ne sastajete na bolje, nego na gore. Ponajprije čujem djelomično i vjerujem, kad se skupite na sastanak, kad su među vama razdore. Treba doista da i podjela bude među vama, da se očekuju prokušani među vama. Kad se dakle tako zajedno sastajete, to nije blagovanje Gospodnje večere, da svatko se pri blagovanju prihvati svoje večere, te jedan gladuje, a drugi se opija. Zar nemate kuća da jedete i pijete? Ili crkvu Božju prezirete i posiđujete one koji nemaju? Što da vam kažem, da vas pohvalim, u tom vas ne hvalim. Doista ja Gospodina primišao vama predado, Gospodin Isus one noći kad bijaše predan, uze kruh, zahvalivši, razlomi i reče, ovo je tijelo moje za vas, ovo činite meni na spomenu. Tako i čašu po večeri govoreći. Ova čaša novi je savez u mojoj krvi. Ovo činite kad god pijete meni na spomen. Doista kad god jedete ovaj kruh i pijete čašu, smrt Gospodnju navješćujete dok on ne dođe. Zato, braćo moja, kad se sastajete na blagovanje, pričekajte jedni. Riječ Gospoda.